إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. Ne postoji čovjek na ovoj planeti, a da kroz svoj život ne prolazi kroz različita iskušenja. I to je priroda ovog dunjaluškog života. Bio on najbogatiji, bio najsiromašniji, bio najugledniji, bio nešto mimo toga, svaki čovjek mora osjetiti tegobu ovog svjetskog života. Ponekad vjernici bivaju čak iskušani više nego drugi ljudi. I to je sve sastavni dio ovoga dunjaluka kroz koga čovjek mora proći da bi došao na ahiret, da bi došao u džennet. Uzvišeni Allah azza wa dželle je stvorio ljude da ih iskuša ko će od njih ljepše raditi. Linebluwahum ejuhum ahsanu amela. Da ih ispitamo ko će od njih ljepše raditi. I neka je slavljen onaj koji je stvorio život i smrt, da bi ispitao vas ko će od vas ljepše raditi. Pa se od čovjeka traži kvalitet u njegovim djelima i kroz to biva iskušavan. Kroz svoja djela i kroz kompletan svoj život čovjek biva iskušavan. Međutim, nerijetko razlog tih naših iskušenja kroz koja moramo proći jesu naša djela. Jesu naša rđava, naša loša djela. Uzvišeni Allah azza wa dželle kaže: "Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un." I pojavio se, kaže uzvišeni Allah, nered na kopnu i na moru zbog onoga što su ljudske ruke činile. Pa se pojavio nered. Pa je uzvišeni Allah azza wa džel zbog tog nereda, zbog tih loših djela kaznio ljude. Kaznio ih zbog jednog dijela ili zbog nekih njihovih ružnih dijela. Ne bili se oni vratili, ne bili te obe došli, ne bili se pokajali, ne bili se popravili. U protivnom, kako kaže uzvišeni Allah azza wa džel, وَلَوْ يُعَخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا تَرَكِ عَلَيْهَا مِنْ دَابَ. A da uzvišeni Allah kažnjava ljude zbog svega što učine, za svaki grijeh da bi bili kažnjeni, ne bi na zemlji ništa živo ostavio. Znači, ne bi bilo, nego uzvišeni Allah, وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ, kako se kaže u drugom ajetu, a dosta toga uzvišeni Allah oprosti. Kazni samo za neke njihove grijehe. Naš svevišnji stvoritelj azza wa džel je milostiv, ali u isto vrijeme on kadar da kazni ljude. Pa kada njegovi robovi mu se približe, on im pokazuje svoj rahmet. A kada se od njega udalje, on ih upozorava, pa im pokazuje svoju snagu, svoj kudret, te barake, o te ala. Pa ih ponekad opominje raznim opomenama. Ponekad sto različite bolesti. Ponekad sto potresi. Ponekad sto poplave. Ponekad su jaki vjetrovi. Ponekad sto suše. I tako dalje. Neimaština. Pa uzvišeni Allah azza wa Uzvišeni Allah kaže: وَلَكَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّنْ قَبْلِكَ فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ. Kaže: i poslanike smo narodima
Potom kaže uzvišeni Allah:
وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ove riječi je poslanik nazvao da je ovo sejidul istighfar, da je ovo poglavar istighfara. Ne može čovjek ljepši i bolji i vrijedniji istighfar učiniti od ovoga koga smo kazali. Tako je došlo kod Buharije u njegovom sahihu. I ovaj istighfar bi muslimani trebali naučiti obavezno. I da sa njim se ovaj oprosta traže kod svoga gospodara tebareke tala, jer je poslanik sam rekao za ovaj istighfar, kaže, koga prouči ujutro, ubijeđen u značenje njegovo, pa umre prije nego što omrkne, ući u džennet. A onaj koga prouči naveče, ubijeđen u njegovo značenje, pa umre prije nego što osvane, bit će od stanovnika dženneta. Velika nagrada, a jedna rečenica. Jedna, jeli, rečenica. I od koristi koje smo mogli vidjeti u ovim zbivanjima i dešavanjima, koje je svakako aktuelne, a ne znamo u kom će to sve pravcu ići, molim uzvišenog Allah zađe da nas sačuva iskušenja koje ne bismo mogli podnijeti, da sačuva muslimane i nemuslimane, jer musliman želi svim ljudima dobro. Bio on vjernik ili bio neko drugi. A čovjek vidi svoju slabost. Vidi koliko je slab. Uzvišeni Allah zađe je poslao stvorenje koje ne vidimo golim okom. I mi se ne možemo boriti protiv takvog stvorenja. Nemamo. Zar to nije potvrda ajeta u kome uzvišeni Allah kaže وَهُلِكَ الْإِنْسَانُ دَعِفَ i čovjek je stvoren kao slabić. Zaista je čovjek slabić. Jer da je ova zemaljska kugla napadnuta odnekle iz svemira, od nekakvih drugih bića, i da je razaraju nekakvim razornim oružjem, možda ne bi izazvali ovaj strah koji je izazvao jedan virus koji se ne vidi golim okom. Pa uzvišen je Allah, azza wa jalla, želi kroz to وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّهُ. A vojske gospodara tvoga ne zna nego on. Pošli vam nešto što ne vidite. Možeš imati 100.000 na dlanu i ne vidiš ni jednog. Kao da nema ništa. Allahove vojske i razore dunjalu. Kada uzvišen je Allah želi, ne bi niko preživio, ne bi niko živ ostao. A šta bi bilo da je svevišnji gospodara za uđele poslao Džibrila alejhiselam da nas kazni? Da je poslao nekog drugog meleka? U hadisu Džabira se kaže, koga bilježi imam Ebu Davud, da je poslanik alejhiselam rekao, dozvoljeno mi je da pričam o jednom meleku nosiocu Allahovog prijestolja. Kaže, od mehkog dijela uha do njegovog ramena, e ovaj ovdje dio, ovih 10 cm kod nas, kaže rastojanje 700 godina. To je samo jedno Allahovo stvorenje. Šta bilo da je poslao Džibrila alejhiselam? Fejalna alaha safilaha wa amtarna alayhim hijaratan min sijil. I kaže, mi smo učinili ono što je bilo gore, učinili dole. Lutovali islam narod. Šta je bilo? Kažu mu fesiri, došao je melek Džibril i svojim krilom jednim zarobio u sedmu zemlju i digao ih, kaže, na dunjaločko nebo, tako da su čuli stanovnici nebesa lavež pasa. I onda je, kaže, okrenuo i ono što je bilo gore učinio da bude dole. Nestali. Može zemaljsku kuglu jednim udarom da je u pepeo pretvori. Uzvišen je Allah nam poslao najsitnije svoje stvorenje, možda ima i sitnije od toga, Allah zna, najsitniju svoju vojsku poslao, digao dunjaluk, izbezumio čovječanstvo. Ne mogu, hodaju kao izbezumljeni. Strah se uvuka u ljudske kosti. Vratimo se gospodaru uzvišenog, tražimo oprosta od njega. On je taj koji može otkloniti, niko drugi. Felakeaši felehu illahu, niko drugi ne može nego on. Možemo se mi truditi, na nama je da radimo, ali to uzvišeni Allah otklanja, niko drugi. Ali nas opominje. Pa hoćemo li opomenu prihvatiti? Isto tako moramo imati lijepo mišljenje o našem gospodaru. Uzvišeni Allah kaže: "Ma yef'alu Allahu bi'azabikum in shakartum wa amantum, wa kana Allahu shakiran 'alima." Kaže, zašto bi vas Allah kažnjavao ako budete zahvalni, budete vjerovali?
Znači, kad nas kažnjava, ima krnjavost pri nama, ima problem. Mi ne znamo da li je nešto kazna ili iskušenje, ne govorimo o tome. Ali čovjek treba da razmišlja da postoji velika mogućnost da to bude kazna od uzvišenog Allaha. Iskušenje, opomena, šta god da je, na nama je da uzmemo pouku iz toga. I da se vratimo stvoritelju Azzawajal. وَقَالَ رَبُّكُمْ اُدْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ I gospodar tvoj kaže, zovite me, ja ću vam se odazvati. Oni koji se ohole da mi ibadet čine, misli se na dovu, kaže, sigurno će u džehennem poniženi ući. Jer uzvišeni Allah voli da mu dovu činiš. I stidi se da ti ruke prazne vrati kada mu ih digneš. A priprijetio je žestoko onima koji ne žele da ga dove. Isto tako, u ovoj situaciji u kojoj se nalazimo, ima mnogo sigurno uputa koje ste čuli, koje smo svi čuli i koji se trebamo pridržavati. Ja ću spomenuti samo par koji smatram da su najbitnije. Prvo, da čovjek ne izlazi iz mjesta u kome se zadesila epidemija, osim ako mu je izlazak nužan i ako mora izaći, i da je ubijeđen, znači da će ga snaći samo ono što je uzvišeni Allah azzawajalla odredio. Isto tako da ne ulazi izvana, ako je zdrav, u mjesto koje je, znači, pogođeno, osim ako je to njegovo mjesto boravka, gdje mu je porodica i tu boravi, tu živi, pa nema, jel, nikakvog, nema izbora. Isto tako islamski učinjaci spominju da čovjek treba da vraća, a ako je nekome nepravdu kakvu učinio, materijalno ili bilo koje druge prirode, da to rješava sa ljudima. I da napiše oporuku koje neće biti nepravde. Jer to je pohvalno, kažu, u svim vremenima, a našto u vremenu kada može čovjeka lahko da zadesiti, ali tako, smrt. Treće, da pazi na zikrove, jutarnje i večernje, zikr izlaska iz kuće i ulaska u kuću posebno. Znači da ga uzviše na Allah ili sačuva zla. I četvrto, dova. U svemu ovome dova je najbitnija, gospodaru uzvišenom, tabarake wa ta'ala. Da riješi muslimane i čovječanstvo općenito zla u kome su se našli. Čak neki učinjaci kažu lijepo ovome vremenu učiti kunut dovu. Da se uči kunut dova i da se može učiti kunut dova, da mogu učiti ljudi koji nisu pogođeni za one koji su, jeli, pogođeni, kako se to uči na dnevnim, jeli, namazima. Jer uzvišeni Allah, kada mu rob dovi, i kada od njega nešto traži, neće mu to uskratiti. Uslišat će njegovu dovu definitivno. Međutim, ta dova može biti uslišana na način da mu uzvišeni Allah ne dadne ovdje na dunjalku to što traži, nego da mu da na ahiretu. I može biti uslišana da mu u istoj mjeri nekakvo zlo otkloni od njega, jel tako, koje bi ga moglo snaći. A može biti da bude ovdje uslišana dova. U svakom slučaju čovjek ne treba dobiti pa kazati nije uslišana dova. Dovi, a možda iskušenje kroz koje prolazimo, a ovo je samo jedna kap iz mora kroz što su prolazili narodi prije nas, govorimo o islamskoj, muslimanskoj historiji, možda to bude razlogom da čovjek uđe u džennet. Da mu se uzvišeni Allah sminuje zbog i da mu da stepen šehadeta, ni to nije isključeno, jer Allahova milost je obuhvata sve. Isto tako da dovi dovom koja se zove Duaul Kerb. Duaul Kerb, kako došlo od Isu ibn Abasa, koga bilježe Buhari i Muslim, je poznata. Uzvišen je Allah, da je poslanik sa osvijem dovio dovom. La ilaha illa Allahu l'azimu l'halim. La ilaha illa Allah. Rabbu semavati ul ard, u rabbu l'arši l'azim. Ova dova se zove Duaul Kerb, dova nedaća i nevolja. Ova se dova uči u nedaćama i nevoljama, a nema već je u našem vremenu nedaće i nevolje od ove u kojoj se mi nalazimo. A u njoj se kaže, samo je Allah Bog, gospodar prijestolja veličanstvenog, samo je Allah Bog, gospodar nebesa i zemlje i gospodar prijestolja plemenitog. Ja ću ponoviti ovu dovu da je još jednom, da pazimo na značenje. Kaže ovdje u poslanik sa ovoj dovi, kaže, samo je Allah Bog, gospodar prijestolja veličanstvenog. Samo je Allah Bog, gospodar nebesa i zemlje
i gospodar prijestolja plemenitog. Ovo se kaže, za ovu se dovu kaže dova nedaće, nevolje. Međutim, ovdje čovjek nigdje sebi ne dovi za nevolju. Ovdje, ova dova je sva pohvala uzvišenog Allaha. Pa kakva je to onda? Kako to može biti dova za nedaće i nevolje, a u njoj u stvari samo hvališ Allaha i slaviš ga i veličaš ga? Učenjaci kažu, čovjek je potreban da dovi za sebe. Međutim, ne čini to. Nego kao da kaže, gospodar moj, ja nisam bitan, bitno je da je tebe pohvalim i da tebe veličam i da tebe slavim. Pa ti onda uzvišeni Allah da ono što tražiš i više od toga. Jer ovim čovjek ne traži ništa za sebe. Ovdje je sve. Kaže se, samo je Allah Bog, gospodar prijestolja veličanstvenog, samo je Allah Bog, gospodar nebesa i zemlje i gospodar prijestolja plemenitog. Sve pohvala uzvišenog Allaha za ođer. Ali je nazvana dova nedaće i dova nevolje. I da znamo da kod uzvišenog Allaha ništa nije bitnije od vjernika. Vjernik je kod uzvišenog Allaha nešto što je najpočašćenije. Uzvišeni Allah kaže fema beket alejhim usama ol ard. Kaže, za njima nisu plakali nebesa i zemlje. Nisu plakali za njima nebesa i Firaunov narod. Firaunovi sledbenici, ona njegova elita, uža. Kada je upitan Ibn Abbas, kaže, za njima nisu plakali nebesa i zemlja. Upitan Ibn Abbas, zar nebesa i zemlja plaču za nekim? Kaže, da, plaču. Kaže, svaki, kaže, čovjek ima vrata na nebesima, kaže, kroz koja mu silazi njegova opskrba. Jer uzvišeni Allah kaže, u opisema i rizku kom vama tu adun, na nebesima je vaša opskrba. Pa imaju gore vrata da dolazi nam ta opskrba i kroz ista vrata se dižu naša djela, tako kaže Ibn Abbas. Pa kaže, kada čovjek umre, ta vrata vidje da nema više, nema kome opskrba ići i više nema djela dobrih, pa ta vrata plaču. I kaže, na zemlji plače mjesto gdje je vjernik bio i klanjao, gdje je klanjao na mjesto na kome je seždu činio, kaže, nakon što umre to mjesto plače. A kaže, za Firaunovim, kaže, tim sledbenicima, kaže, nisu, kaže, plakali nebesa ni zemlja, jer se dobra djela, kaže, od njih nisu dizala kao uzvišenom Allahu azevođel, niti je bilo dobrih djela koja su oni jeli činili ovdje na zemlji, niti se Allahu molili, niti njemu na seždu, niti na njemu na seždu, znači, padali. I došlo je kod imama Ahmeda u Musnedu od Ebu Bekra radijallahu ta'ala anha da je rečeno poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, kaže Allahu poslaniče, kako istrajati posle ovoga ajeta men yamel su'en yujza bih, a onaj ko bude zlo činio bit će kažnjen za to. Kako istrajati nakon toga na pravom putu, o Allahov poslaniče? Pa je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže Allah ti oprostio Ebu Bekre. Ebu Bekre je upitao poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, Allah ti kaže oprostio Ebu Bekre. Kaže, zar čovjek nije bolestan? Zar ga ne snalazi tuga? Zar ga ne snalazi umor? Zar ne biva iskušan razno raznim tim iskušenjima? Kaže, jeste. Kaže, pa to je ono zbog kako biva kažnjavan. Pa vjernik ovdje biva kažnjavan, kaže poslanik, sa bolešću i biva umorom i biva tugom i biva poteškoćama koje ga snalaze i to je ta kazna da ne bi bio kažen na ahiretu. A u hadisu Ajše kod Ibn Hibana se kaže, kada je spomenut ovaj ajet poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, rečeno mu je, Allahu poslaniče, ako je tako, mi ćemo svi biti uništeni. Men jamel su'en, yujza bihi, ko bude radio loše, bit će za to kažnjen. Pa je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ne, kaže, već uzvišeni Allah kažnjava, kaže, vjernika na dunjaluku, u pogledu njegovog tijela, onim što ga uznemirava. I to je ta kazna. Kažnjen budeš ovdje i prehlada i temperatura i groznica. Čak je poslanik zabranio da se vrijeđa groznica. Jer to te čisti. Čisti te od grijeha. Pa želi uzvišeni Allah dobro određenim ljudima, a želi da opomene druge ljude. A sve to opet nije u koliziji da to čovjek treba da se čuva i da se pazi i da se liječi, da čuva sebe i druge. Sve to znači sastavni dio intencija šerijata i sastavni dio, jel tako, onoga što se traži od šerijatskih, jel tako, obaveznika, jer će čovjek dobiti velike stepene za to. Zabilježio imam Bejheki od Ebu Sulejmana je da ranija. Kaže, prolazio je Musa, alejhiselam, pored čovjeka koga su rastrgale divlje zvijeri. Pa se obratio gospodaru, kaže, Allahu dragi, ja, kaže, znam ovoga čovjeka kao pobožnjaka, kao abida, u svojoj bogomolji on je bio i stalno tu ibadet činio, kaže, i da bude ovako iskušan,
Pa je uzvišeni Allah mu objavio, kaže, o Musa, kaže, taj je meni, kaže, rob dovio, kaže, za posebno mjesto u džennetu, kaže, koga nije nikada mogao zaraditi svojim, kaže, dijelima. Pa sam htio, kaže, da mu dam mjesto kojemu pripada. Pa ponekad iskušenja bivo, je došlo u hadis kod Ibn Hibana, od Ebu Hurere da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, čovjek će u džennetu imati mjesto, kaže, nikad ga ne bi zaradio svojim djelima. Da se raspolovi na dvije polovine radeći i da živi životom Nuh alejhi selam, nikad to mjesto ne bi zaradio u džennetu. Ali, kaže, ja ga, kaže, iskušavam onim što prezire. Iskušavam ga onim, kaže, što prezire, kaže, pa mu dam to mjesto u džennetu. Pa stun, vjernik ne može biti gubitnik. Vjernik samo može biti dobitnik. I hvala Allahu azzawajal na blagodati vjerovanja. To je blagodat kojom se ne može mjeriti ni jedna druga blagodat. Kod Buhari ima hadis, i završit ću ovo izlaganje ovim hadisom, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem obilazio jednog čovjeka, starca, pustinjaka, dok je bio bolestan. Pa je ušao kod njega i kaže mu, ne smeta, kaže, čišćenje od grijeha. Inša Allah, ne smeta to što s bolesta čišćenje od grijeha. Pa je ovaj čovjek rekao, kaže, kako čišćenje od grijeha? Kaže, ovo je groznica koja plamti, koja je, kaže, napala oronulog starca i, kaže, podsjeća me na mezar. Poslanik mu sa osvijem kaže, to ti je čišćenje od grijeha. Bez da kaže, Allahu ekbar, Allahu lekel hamd, da se Allahu zahvali, jer to mu je sigurno čišćenje od grijeha. Mi ne znamo da li je nama nešto čišćenje od grijeha 100% ili nije. Možemo očekivati, ali garantovati nikako. A on ovdje ima garanciju, kaže, ma kako, kaže, čišćenje, kaže, od grijeha, kaže, to je groznica koja je napala oronulog stranca, starca, i kaže, poziva me, posjeća me, kaže, na kabur. Pa je poslanik rekao, kaže, fe nam izen, kaže, pa dobro, kaže, neka onda bude tako. Neka bude kako ti već tvrdiš. Ha, to tvoje mišljenje o tvome gospodaru nije ispravno. Kad imaš nekakvo iskušenje, dovi, iskoristi to u svoju korist. Strpi se, nemoj se žaliti, nemoj se jadati na uzvišenog Allaha azza wa jalla i bit ćeš za to nagrađen. Pa opet se korist vratila tebi, za razliku od onih koji tako ne postupe. Molimo stvoritelja azza wa jalla da nas sačuva iskušenja javnih i tajnih i da otkloni od čovječanstva ovo iskušenje kojim je iskušao i da popravi stanje ljudi. Allahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.